Sastaću se sa Dodikom kada bude sarađivao na važnim projektima za Bosnu i Hercegovinu. Poručila je to američka ambasadorica Maureen Cormack. Komentarisala i dešavanja u Srebrenici te poručila kako načelnik, ma ko to bio, treba da radi u interesu svih građana. Bez obzira ko bude načelnik Srebrenice, treba da ima na umu da je ovo poseban grad, da je to grad koji zahtjeva da načelnik tog grada radi u interesu svih građana, svih etničkih pripadnosti i da spaja građane u tom gradu. Također želim reći da je SAD uvijek bilo jako stalo do sudbine Srebrenice, do žrtava koje su se dogodile u Srebrenici.